Ni ovog 9. januara Kikinđani nisu zaboravili da se poklone senima žrtava krvavog januara u dvorištu kurije. Na treći dan pravoslavnog Božića 1942. godine streljeno je 30 rodoljuba čije su imena uklesane na spomen pločama. Strašnom zločinu prethodio je još jedan. 3. januara iste godine fašisti su streljali 9 pripadnika Narodno-oslobodilačkog pokreta. Komemorativnom skupu u dvorištu Kurije prisustvovale su delegacije opštine Kikinda, Subnora, ostalih boračkih organizacija, političkih stranaka, ali i članovi porodica streljanih i građani. To je bio dan sa najviše žrtava u Kikindi, dakle u jednom danu je ubijeno 30 rodoljuba, kao što smo već čuli, i to samo zato što su bili rođaci sa borcima Kikindsko-partizanskog odreda, dakle oni su uhapšeni još tokom 1941. godine i nakon otkrića tela tri poljočuvara koji su bili Nemci, koji su najverovatnije ubijeni još u avgustu 1941. godine, doneta odluka dakle, o tim represivnim streljanjima koja je bila generalna politika ne samo u Srbiji, već i u istočnoj Evropi. Dakle, to ona, u zapadnoj Evropi još uvek nema toga sve do kraja rata. Dakle, doneta odluka da dođe do streljanja i u Kikindi, po toj nekoj kvoti, da kažem, ubijeno je streljano 30 ljudi 9. januara, pre toga 3. januara je 9 partizana iz Dragutinovačkog partizanskog odreda ubijeno. To što su 9. januara 1942. godine ostali bez najmilijih, nisu bili jedini bol i patnja za porodice streljanih. Čak nije bilo dopušteno ni kasnije porodici da preuzmu tela. Njihove čak su i sahranjeni, da ne kažem tajno, pa su čak i posle Drugog svetskog rata njihova tela ekshumirana. Dakle, na groblju premešteno u posebne grobnice, dakle, eto, dotle išlo možda i ta neka mržnja prema, može se reći, Slovenima, ali tako, od strane Trećeg rajha tada i nacističke Nemačke. Na komemorativnom skupu je bilo reči i o ostalim zločinima koje su nemački fašisti tokom krvavog januara počinili u Severnom i Srednjem Banatu. Početkom 1942. godine oni su pobili 150 boraca i uhapšenih rodoljuba.